Kros RTS-a kroz Srbiju je najjedinstvenija i najmasovnija trkačka priredba u Evropi, a verovatno i na svetu. Kultna priredba koja proizvodi vrhunske atletičare, reprezentativce i rekordere. Zato je uvažavana od svih domaćih i inostranih sportskih i državnih institucija. U gotovo svim opštinama u Srbiji 10. maja u dvorištima vrtića i škola, sportskim salama i halama i po sportskim travnatim poligonima širom Srbije i 2019. godine potekla je reka trkača, predškolaca i đaka. U opštini Žagubica u osnovnoj školi Moše Pijade su zbog kiše mlađi uzrasti od 1. do 4. razreda trčali u fizkulturnoj sali škole, dok su stariji trčali najbližom ulicom pored škole. Odziv učenika je dobar što se tiče samog krosa. Svi učenici su uzeli učešće. Ima nekih učenika koji su opravdano oslobođeni današnje trke iz zdravstvenih razloga, a svi ostali učenici su dali svoj doprinos u masovnosti ove trke. Prvi razred 10. maja 2019. godine trčao je od 100 do 250 metara, treći i četvrti od 300 do 400 metara, dok su učenici 5. razreda trčali 450, 6. na 500 metara, 7. razred je imao distancu od 700 metara, a osmaci 800 metara. Profesor Radivoje Rašić je također izneo i svoje viđenje o samoj manifestaciji i istakao da su predškolci i đaci najatraktivniji učesnici samog velikog događaja. Ova trka koja se organizuje na nivou Srbije je toliko dobra da nam govori o tome da smo mi zdrava nacija, da volimo sport, živimo za sport, a i naši sportski rezultati kako u atletici i u svim ostalim sportovima su na zavidnom nivou, a konkretno ovde što se kod nas tiče, rezultati su zadovoljavajući, skromni za ove naše uslove koje mi imamo. Kroz RTS-a kroz Srbiju sa svim svojim segmentima čini temelj srpske atletike i sporta, što se i ovoga puta pokazalo tačnim, a veruje se da će tako biti još dugi niz godina.